Toplana je u novembru raspisala poziv za nabavku mazuta sa sadržajem sumpora do 3%. Taj tender je brže bolje u januaru poništen. Ekološka dozvola koju je Ministarstvo ekologije izdalo Toplani na period 2010-2015. precizirala je da sadržaj sumpora ne smije biti veći od 1%. BN saznaje u novoj ekološkoj dozvoli Ministarstva Toplani se nigdje ne ograničava da gorivo mora biti nisko sumporno, odnosno ispod 1%. Iako se to nigdje ne može pročitati, između redova piše da Toplana može koristiti visoko sumporno gorivo. Iz ministarstva nam nisu odgovorili, kao ni iz Toplane. Međutim, u posjedu smo njihovih objašnjenja za izdavanje ekološke dozvole bez ograničenja učešća sumpora. Ovaj zahtjev je razmotren i pozitivno riješen. Ekološkom dozvolom je dozvoljeno korišćenje ulja za loženje, mazuta kao energenta za rad kotlova u skladu sa tehničkim karakteristikama kotla, na način da se emisije polutanata u vazduh usklade sa dozvoljenim graničnim vrijednostima. Ekolozi pojašnjavaju da to u prevodu znači da Toplana može koristiti mazut sa neograničenom količinom sumpora, sve dok oni koji mjere nivo sumpora u vazduhu kada napusti Toplanu ne kažu da ugrožava životnu sredinu. Problem je u tome, pojašnjavaju izvori BN-a, što je to mjerenje povjereno jednom institutu izrazito bliskom stranci na vlasti i vladi Republike Srpske. Opozicioni odbornici u Skupštini grada podsjećaju da je Skupština grada isključena iz bilo kakvih odlučivanja o Toplani i upozoravaju. Novom ekološkom dozvolom dozvoljava do 3% količine sumpora u samom mazutu, što krši određene strategije koje je usvojila Narodna skupština Republike Srpske i samo ministarstvo, a vezano je za strategiju zaštite životne sredine. U Republičkom inspektoratu pojasnili su nam da oni u ovom slučaju nemaju posla, jer u suštini Toplana ne krši propise iz ekološke dozvole. Oni mogu samo da vrše redovne ili vanredne kontrole. Od izvora iz vrha gradske uprave saznali smo da su i u Toplani i u gradu stava da je trenutno najbitnije da ima grijanja bez obzira na nivo sumpora u mazutu, naročito nakon hladnih radijatora početkom ove godine.